rimskom popisu mučenika i svetaca na dan 15. kolovoza nalazi se ovaj sažeti opis mučeništva akolita svetog Tarzicija. U Rimu na glasovitoj ulici Via Appia, kad je on kod sebe nosio sakrament tijela Kristova, oni su ga ispitivali što to on ima. Kako je on bio uvjerenja da se ne smije dati biserje svinjama, nije im htio otkriti tajnu. To ih je razbjesnilo, te su ga toljagama i kamenjem zatukli. Ubojice su zatim pretražili pomno njegove ruke i odijelo, ali nisu pronašli sveto tajstvo. Kršćani su pokupili tijelo mučenika Tarzicija i pokopali počasno u Kalistino groblje, Kalistine katakombe. Na njegov grob je papa Damas dao staviti natpis. Kad je sveti Tarzicije nosio Kristovo tajstvo, a zla ruka ga htjela obečastiti, on je izbijen radije predao dušu nego da nebesku hranu dade bijesnim psima. Sveti Tarzicije, zaštitnik ministranata, paževa presvetog sakramenta i mladih članova katoličke akcije.